Školama u Srbiji upućen je poziv da četvoročlane timove za takmičenje prijave do kraja ovog meseca, a broj učesnika nije ograničen. Zadatak takmičara je da pronađu najbolja rješenja u okviru 6 ponuđenih oblasti. Neki od tih zadataka su napraviti meteorološku stanicu, kako iskoristiti sunčevu energiju, pametna ultrazvučna kapa, robotski teleskop i tako dalje. To su zadaci koji smo, da kažem, malo osmislili sa ciljem da đaci mogu da razmišljaju, ali obuhvatajući sve ove oblasti koje smo naveli u okviru takmičenja, dakle i fiziku, i elektroniku, i informatiku u smislu obrade i prikupljanja podataka, a opet da naprave nešto što će, da kažem, malo imati iskustvo, odnosno kompetencije da rade timski i, da kažem, u laboratoriji. Predstavljanje projekata biće održano u februaru sljedeće godine u prostorijama Kragujevačkog prirodno-matematičkog fakulteta.